Nisat, MHPS Kukotić Amar, Vlasak Stefanović Nemanja, Vlasak 2 Burić Samir, 25 Hasan Begović Eldin, kapiten ekipe Iglesa Brun 3 Erkandić Samir. Prvi pomoćni Čaušević Mladen Sarajevo, prvi dodatni Topalović Sabrija Zenica, drugi dodatni Musa Mateo Čutluk, četvrti sudac Sivac Ermin Zenica, delegat utakmice Milošević Mirko Zvornik i predstavnik bezbjednosti Osmanović Adi Sarajevo. Molimo navijače da prijede korektnim navijanjem navijaju za svoje klubove. Transparent. Yeah.
žuti karton igrač Otoza Sitija sa brojem 70 Moris Darik Kobi. Hey, buddy!
Thank you.
Oni. Oni. Thank you.
pirotehnička sredstva. Thank you.
u ekipi Turba City, igru napušta Jasa Ben 26, Stefanović Nisan, u igru ulazi Jasa Ben 26, Stefanović Šumanova. Thank you.
Slobode, igru na put igra sa brojem 4 Hodžić Armin, u igru ulaz igra sa brojem 15 Rančić Toni. Thank you.
Krišta Mira. Grazie a tutti.
koje tijeku se vode, imaju na punkte igra sa brojem 23 Vojvodine Čabir. U igru ulazi igra sa brojem 8 Osmanović Adnan. Thank you.